Opština Veliko Gradište dobitnik je godišnje nagrade za najbolju opštinsku upravu u oblasti odgovornosti i vladavina prava. Ovu nagradu sadržanu u računarskoj opremi u vidu tri računara i tri brza skenera predsjedniku opštine Draganu Miliću uručuje zamjenik generalnog sekretara stalne konferencije opština i gradova Ivan Milivojević, koji je rekao da opština Veliko Gradište, budući da je već druga godina za redom kako dobija jednu od nagrada za primjer dobrog upravljanja na lokalnom nivou. Program je realizovan kroz projekat koji podržava vlada Švajcarske Swiss Pro za unapređenje dobrog upravljanja i socijalne uključenosti. Ovo je takmičenje koje već četiri godine Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave i stalna konferencija gradova i opština sprovode kako bi se promovisali principi dobrog upravljanja na lokalnom nivou. I prošlogodišnji primjer kada se radilo uključivanje građana u proces donošenja budžeta i ovaj u procesu izrade i donošenja lokalnog antikorupcijskog plana su zaista primjeri koje želimo da podelimo i sa drugim opštinama u Srbiji i koji pokazuju kako u stvari se lokalna vlast treba odgovorno da ponaša prema potrebama građana i prema potrebama privrede. Naravno, lokalni antikorupcijski plan je samo jedan korak u sprečavanju rizika od korupcije. Planom je predviđeno i usvajanje određenih mera i aktivnosti u samoj opštini, donošenje određenih akata koji treba da naprede i spreče pojavu korupcije. Očekujemo da će tako najavljeno biti. Mi u tom smislu možemo da pružimo i dalje podršku opštini Veliko Gradište, kao što smo pružili drugim opštinama, kako bi se taj proces što bolje napredio. Opština Veliko Gradište osvojila ovu nagradu za izradu antikorupcijskog plana na konkursu Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave za dodjelu godišnjih nagrada za najbolje opštinske uprave u oblasti odgovornost i vladavina prava u iznosu od 2,3 miliona dinara. Rekao je, primajući ovu nagradu, predsjednik opštine Veliko Gradište Dragan Milić. On je ovom prilikom zahvalio radnoj grupi, čitavom timu, upravi kao i stalnoj konferenciji gradova i opština na izuzetnoj saradnji, kao i Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave. Zahvalnost je upućena i vladi Švajcarske, koja je to uvrstila u svoj program i kao nagradu dodijelila sredstva koja će poboljšati rad ove opštine. Zbog građana, zbog poreskih obveznika, zbog stranaka. I zaista kada dođe jedno ovako priznanje, to je dokaz da smo u funkciji tih ljudi što i treba da budemo, a ova priznanja na neki način je vrednovanje tog rada. I ovo je drugo priznanje gde smo mi na prvom mestu, prošle godine jedno, sada drugo, i mislim da jedan tim gde smo mi na čelu tim, nekad im i smetamo, gledamo na mene i ovu moju desnu stranu, ali se trudimo da im što manje smetamo, kada naprave dobar rezultat, kada naprave dobar projekat, to mnogo godi. I mislim da tako treba da nastavimo, da stalno budemo u funkciji građana, da stalno podižemo taj nivo usluga svake godine za jednu stepenicu više i da se trudimo da budemo još bolji. Ne zbog nagrada, pre svega zbog građana, a nagrade dolaze kao rezultat nekog rada. Ovom prilikom najavljena je još jedna donacija u iznosu od 1,5 miliona dinara, kroz koju bi opština dobila dodatnu računarsku opremu za unapređenje rada lokalnih inspekcija, kao što su mobilni računari, mobilni štampači i serveri.